našem doktoru Amiru, uopšte nisam ni mislio da će on se dosjetiti ovoga da ovo mi predloži da se obratim, i to mi je velika čast i obaveza. Mi vidimo šta se dešava sa narodom Palestine. To nije od juče. 75 godina traje ropstvo palestinskog naroda. Ja sam to rekao na govoru mom u našoj prelijepoj Zenici, ponavljam to 1000 puta, da je kojim slučajem Izrael poštovao prava, ne dao, poštovao prava palestinskog naroda, i oni saveznici od administracije američke, zapadnih zemalja i tako dalje, i naravno licemjernih takozvanih muslimanskih država i takozvanih muslimanskih vlada, 57, bez izuzetka, ja to kažem, ovo ja govorim u svojim. Iako imam jako dobre odnose sa Turskom i predsjednikom Turskim, ni sa Ankarom čak nisam zadovoljan, ni sa bilo kojom državom. Pazite, i ono što govorim Bošnjacima ovdje, jedno je biti brat i pleskati se po ramenima, brate, brate, a jedno je za brata ustati kako treba. Ali ovo nije samo bratsko pitanje sad u Palestini. Ovo je pitanje pravde, Božije pravde, čovječanstva. Jer u suri Nahl Allah usvišeni kaže: Allah naređuje, zapovijeda da se svačije pravo poštuje. Nije rečeno samo pravo muslimana. Svačije pravo ima da poštuješ. Dobro čini i bližnjima odjeljuje, a razvrat, sve što je odvratno i nasilje, zabranjuje da pouku, on Allah vas savjetuje. A analogno ovom kuranskom ajetu, Allahovim riječima, onaj koga je Allah ovlastio, to je Muhammed alejhisselam, kao pečat poslanstva je kazao na jednom od svojih govora na brdu Arefat, ponovo u istom kontekstu ljudskih prava: nema prednosti Arap nad ne-Arapom, niti ne-Arap nad Arapom. Nema prednosti Crnac nad Bijelcem, niti Bijelac nad Crncem, osim po dijelu, po karakteru i po bogobojaznosti. Nema tu. I tu se stvar završava. I ovdje ću još nešto dodati, kad se pravde tiče. Kaže Allah uzvičeni: nije musliman onaj ko zanoći sit, a zna da mu je komšija zanoćio gladan. Nije rečeno da je uslov da bude komšija muslima. Nema te priče. To može biti jevrej, ateista, da znate da ne vjeruje u Boga čovjek. I da se izjašnjava da ne vjeruje. Ako je gladan, vi ste dužni da njemu pomognete. Vi ste dužni da spriječite nepravdu koja se njemu čini. Bez obzira da čovjek ne vjeruje u Boga, Allah vam naređuje tu vrstu pravde. I sad što mi imamo ovdje? Ovo želim jasno. Moja misija je, hvala ti Amire, da se nam živi zdrav 150 godina. I ti, i svi ovi ljudi i tako dalje. Molim vas, mi smo dobri ljudi. Ja sam rekao, uče ponavljam, mi smo najhrabriji ljudi na svijetu. Mi smo hrabriji, usuđujem se reći, od Palestinaca. Budite sigurni. Znate zašto? Palestinci ne mogu birati. Samo dvoje. Ili se predat da budu masakrirani i da ih pojedu onako zubima one zvijeri cionističke, ili da se bore. A pazite, mi sada biramo. Mi biramo, koji smo juče ovdje poklani, silovani, popaljeni živim lomačama, to naša sestra Bakira zna, i ovi ljudi, silovani, masakre, pod istom politikom istih aktera međunarodne zajednice. O, ja to govorim, svoje ime govorim. I danas, kažemo mi, imate situaciju, nažalost, naravno, niko ovdje ne demonstrira hrabrost. Ovo je samo odgovornost. Mi smo došli do tog stepena. 30 godina u ovoj zemlji ne izgovaramo istinu kako treba, i zato nam Dodik drži lekciju o genocidu i psuje nam genocid. Zato naša sestra Bakira i ovi ljudi moraju dobiti podršku kako treba od nas. A sa druge strane, institucionalno omogućeno ovdje u ovoj zemlji da se ruši država i da se piše istina protiv države i protiv onoga, i da se kaže, Bakira, dozvolite mi, ono bratski, da se kaže da ova žena laže, da to nije tačno što ona proživjela, znate? I mi sad svoju djecu ostavljamo razoružanu, zamislite sad generacije 30 godina koje dođu 50 godina. Koji zulum smo mi napravili svojoj djeci, što ne govorimo istinu, znate kako? Vidjeli ste one dvije studentice koje su indoktrinirane velikosrpskom ideologijom, koje kažu 11. jula simbolično, i pazite, bez kompleksa, slikaju se sa mladićem. I
kažu, e, nek smo vas pobili. I oni za nagradu dobiju fakultet u Srbiji i stipendiju. Pod ingerencijom, pod opalicom ovaj Vučića i tako dalje. I mi sad razmišljamo, šta ću ja sad ovom mladoj djeci, na koji način će oni izići sutra da, kad uđu na neki panel ili da pišu doktorski rad, kako će oni braniti istinu ako i mi nismo ostavili oružje koje se zovu istina i činjenice. I ovdje završavam, Amire, hvala ti. Šta je važno u kontekstu današnjeg stanja u Palestini? Zapamtite ovo dobro što sad govorim. Brzo ćemo doći u situaciju da će Amerika i zapadne vlade moliti, kao što mi molimo danas da stane pokolj, oni će moliti da stane. A tada treba reći ne treba stati, treba sve nestati. Evo, kaže iz ovog, iz Libana, ljudi reaguju, samo pričaju, vidjet ćemo šta će biti. Ovo je pitanje čovječanstva, nije pitanje, ovo nije muslimansko pitanje samo u Palestini. Pitanje pravde nad ljudima i oni koji su najviše zuluma učinili Jevrejima. Oni su danas ustali i kao oni zaštitnici Jevreja. Zamislite, Republika Hrvatska vlada, naravno Milanović, vidimo da on drugačiji ima stav, prva je okačila u regionu zastavu na zgradu vlade. A znamo kako su te ideologije, baš koje sada Plenković predvodi, poštovali u Jasenovcu prava Jevreja. Pa mi to znamo. Pa kroz Poljsku, pa kroz sve su i protjerali. I onda tamo gdje su i dočekali muslimani, oni su lupili šamar na. Pogledajte sinagoge u Zenci. Ne čuva je policija. Mi je čuvamo, naš obraz je čuva. Čuva je moja savjest. I mi se ne utrkujemo da se dodvoravamo nikome. To smo mi, ovo smo stvarni mi. Evropa treba doći nama, ne mi njoj. I hvala vam. Znači, podignite svoja čela visoko, samo progovorite istinu. Jer pazite, gdje odlaze ovolike suze ove djece iz Palestine od ovog zuluma? Kud idu naše dove, milijarde dova? Pazite, Allah nije nepravedan. Ali moramo steći moralno pravo za Allahovu intervenciju. Znate kada? Allah neće izmijeniti stanje jednog naroda, taj narod ne izmijeni sebe, to je imperativ. I zašto? Pa ne mogu ja, ako mi guma ispuše na kolicima, ja rabi de, riješi mi, molim, ta moram ići. Pa imaju tehničke stvari koje se mora završiti. I rekao sam, iz Egipta 5 milijuna muslimana, oni koji imaju obraza malo da im je ostalo, bar malo, da krenu pješe sa djecom, uzmu za ruke djecu, i da krenu preko granice, riješće se pitanje pokolja palestinske djece. Ne bojiš se Boga, bojiš se komfora svoga. Da neko neće komfor uskratiti. Ja se ne bojim. Ja otvoreno kažem, mene prozivaju. Kao meni se čak i sugeriše da imam oštar jezik, da ne bi baš trebali antiameričko i antievropsko raspoloženje izazivati. Ja već... Hvala te pomogu. Hvala ti, brate. Ja imam te sugestije. Pazite, Mordek zna javnost. Kao on, nemoj izazivat, nemoj narod laufat. Naš, mi smo u takvoj situaciji. Slušaj ti mene dobro, ja kažem. Ja, moja je obaveza da Allahovo zadovoljstvo na putu istine i pravde zadovolji. Kada se to postigne, ni mrav na putu neće biti oštećen. Završena priča. I nije pitanje, nemuslimani sam, ponovo se vraća, na sve poštene ljude, jer mi vidimo da Jevreji, kršćani ljudi, ateisti, teisti, što u strukturama vlasti, politički, vjerski autoriteti, kulturni radnici, sve, obični svijet, ustaje i diže svoj glas, svaka čast, i čestitamo tim ljudima. Ovdje je pitanje, jesi čovjek ili nisi čovjek. I nije pitanje jesi li na listi za ostrel monstruma koji danas kažu u Ujedinjenim nacijama ne treba da stane to. Pa pogledaj svoje dijete, volan, kako možeš to uraditi? Ja sam takav. Nekako ne možemo se mi ni svetiti na djeci. Mi ne bi se sad mogli ni osvetiti da mu ubijemo dijete. Mi smo takvi dijete da ubijemo. Ni da silujemo. Mi smo jednostavno ta japija. I stepen zla ovoga koje sada u svijetu postoji, koje se nameće kao novi svjetski poredak, nije zbog onih koji to čine, već zbog onih koji šute.
Ono mu to spriječi. I pitanje je samo kad dolazimo na red. Nije pitanje jesmo na spisku. Jesmo i mi i naša djeca. Ja nemam pravo u djecu ostaviti razoružane. Hoću da ustane dostojanstveno da kaže zulumčaru, ne, to nije tako. Ti mene učiš da se voda donosi u sepetu, kad doneseš vodu u sepetu, onda ćemo razgovarati. Kiša pada od ozgo, ti me tjeraš da ja povjerujem da ona od ozgo ide. Jer voda mokra ili nije? Molim Allah da nas pomogne i da budemo na putu istine i pravde. Allah uzvišen je vlast, svih vlasti i mi ćemo, ako Bog da, pobijediti. Budimo zajedno kao ljudi, a svako ne vjeruje ili ne vjeruje, to je njegova stvar. Ali čovjek samo treba biti insan i to je sve. Hvala puno.